U današnjem video radu analiziram koje je to novo naoružanje prikazano na test poligonu Nikinci, a koje će se uvoditi ili se već uvodi u naoružanje jedinica Vojske Srbije. Naime, prikaz sredstava naoružanja i vojne opreme, čiji prijem u jedinice Vojske Srbije je u toku, kao i obuka pripadnika vojske za rad na novim sredstvima, realizovani su juče u Centru za ispitivanje naoružanja i vojne opreme Nikinci. U okviru jučerašnjih aktivnosti kojima je prisustvovao načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović, vršena su ispitivanja dela vojnih sredstava koje su u završnoj fazi za prijem u naoružanje Vojske Srbije. Reč je o novim sredstvima koji će biti opremljene specijalne, pešadijske, oklopne, artiljerijske, kao jedinice ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. I to su pre svega nove serije borbeno-oklopnih vozila, pogona točkova 4x4, Miloš, oklopnih transportera, BOV OT, namenjenih jedinicama za brze reakcije. Tu su modernizovana borbena vozila pešadije, BVP M80, AB1, protivvazduhoplovni samohodno-artiljerijsko raketni sistem kratkog dometa, PASARS, logistička vozila za samohodnu top haubicu 155 mm, Nora B52 M15, modularne automatske puške nove generacije M20, kalibra 6,5 i 7,62 mm, revolverski bacači granata 40x6 kalibra 40 mm, vojni pištolji zastava EZ9, razni tipovi novo proizvedene pešadijske i artiljerijske municije i druge opreme. Sve u svemu u 2024. godini očekujemo dalje značajno povećanje moći i efikasnosti jedinica Vojske Srbije, a delom to pojačanje će činiti i prikazano naoružanje na vojnom poligonu Nikinci. Naravno očekujemo još dosta i stranog naoružanja koje treba da pristigne krajem ove i sledeće godine, a to su francuski radari Family Grandmaster, isporuku kineskih sistema PVO, nemačkih helikoptera H-145M, još jednog transportnog aviona C-295V i tako dalje.